Prekogranični IPA projekat Srbija-Rumunija u kome su učestvovali Učiteljski fakultet u Vršcu, predškolska ustanova iz Renjanina i nevladine organizacije iz Rešice i Temišvara je završen nakon 4 godine implementacije. Rezultati projekta predstavljeni su na završnoj konferenciji u Vršcu. Projekat je imao više ciljeva i zadataka kroz 70 radionica koje su realizovane, a osnovni cilj je bio izrada jednog posebnog modula za rad sa decom u predškolskim ustanovama, znači u vrtićima. Mi smo razmišljali o tome šta bi to moglo da se ponudi vaspitačima i da oni pokažu izuzetnost. Imali smo fenomenalne rezultate, 70 radionica uspešno odrađenih gde su deca prvi put radila sa nekim materijalima, gde se teorijsko znanje koje je imala visoka škola i profesori iz Vršca zajedno sa nevladinim organizacijama ukomponovalo sve u jedan praktikum. Mogli ste da vidite samo uključenost deca koje su potpuno drugačiji pristup imali prema onome sa čim rade. Ako uzmete recimo da je koleginica radila sa grnčarskim kolom i sa glinom i sa peći za pečenje gline, da je druga radila razne tehnike, da je treća radila na senzibilizaciji dece koji su inkluzivna deca, gde imate koleginicu koja je iz muzičkog radila potpuno nov pristup muzici, otkrivanju muzike, pisanju muzike i tako dalje, onda vi u stvari vidite da je to zaista jedan novi dizajn, nešto što osnove programa koje trenutno jesu u našim ustanovama nemaju. Praktikum će moći da se koristi u svim predškolskim ustanovama i školama koje rade pripremni program za osnovne škole u Evropi. The most accessible and visible result of the project is on one hand Najuspešniji i najvidljiviji deo projekta je da smo u 2 na prvu ruku različita obrazovna sistema nakon 2 godine zajedničkog rada sa stručnjacima sa obe strane granice našli mnogo zajedničkih pristupa, načina rada i inovativnih metoda nego što smo ranije to pretpostavljali. Drugi bitan rezultat je da smo našli način da profesori svoje znanje i veštine implementiraju na inovativan način u odnosu na okruženje, a decu stave u centar zbivanja. Ona u obrazovnom sistemu zapravo imaju glavnu ulogu. Obučeno je 60 vaspitača, a radilo se sa oko 1000 dece u Srbiji i Rumuniji paralelno. Naši vaspitači su sarađivali sa našim profesorima i takođe primenjivali inovativne metode koje su profesori razvijali sa praktičarima iz Zrenjanina, ali su poseban benefit zapravo imali naši studenti, budući vaspitači, koji su bili uključeni u projekat i koji su imali prilike da se upoznaju sa svim nastavnim materijalima, sa teorijskim okvirom koji su profesori razvili, a koji sadrži elemente inovativnog rada sa decom predškolskog uzrasta, imali su prilike da posmatraju realizovane aktivnosti i da o njima diskutuju i da na taj način sutra, kad postanu sami vaspitači, ugrade naučeno u svoj rad. Praktikum na srpskom, rumunskom i engleskom jeziku služit će od sada kao dodatna literatura u praksi, ali i u školama za obrazovanje vaspitača.